Pazi svima, evo, u ovom videu ćemo raditi jedan zadatak za peti razred sa uglovima. Dve prave se seku i određuju četiri ugla manja od okruženog. Odredi mere ovih uglova ako je, pa imamo pod 1 zbir 2 ugla, 100 stepeni i 40 minuta. Ajmo prvo da nacrtamo dve prave koje se seku. Dve prave koje se seku u stvari prave unakrsne uglove. Pa ukoliko ovaj obeležim sa alfa, on će biti isti kao i ovaj ugao ovdje. Dakle, njega mogu da obeležim alfa. To su unakrsni uglovi. Ukoliko je ovaj beta, onda će i ovaj ovdje biti beta. Ono što možemo da vidimo sa slike jeste da kad pogledam alfu i betu, oni zajedno, odnosno njihov zbir, je 180 stepeni. Dakle, imamo po dva ista ugla i imamo da je zbir dva različita ugla 180 stepeni. U ovom primjeru nam je dato da je zbir dva ugla 100 stepeni i 40 minuta. S obzirom da ja već ovdje sam napisala da je zbir dva različita ugla uvek 180, onda će biti da je zbir dva ista ugla ili alfa plus alfa ili beta plus beta 100 stepeni i 40 minuta. Pa recimo napisat ću da je u ovom slučaju beta plus beta jednako 100 stepeni i 40 minuta. Odnosno dobijem beta plus beta je 2 beta, 2 puta beta, 100 stepeni, 40 minuta. I onda će beta biti jednako 100 stepeni, 40 minuta, pa podeljeno sa 2. I odavde ja dobijem da je beta jednako. Kad imamo ovako stepeni minute i delimo sa nekim brojem, onda delimo i stepene i minute sa tim istim brojem. Pa imamo da je 40 podeljeno sa 2, 20 i 100 podeljeno sa 2 je 50. I dobila sam da je beta 50 stepeni i 20 minuta. Sad treba da odredimo koliko iznosi alfa. Pa s obzirom da je alfa plus beta 180, onda će alfa biti isto što i 180 stepeni minus beta. Odnosno alfa će biti 180 stepeni, u ovom slučaju beta je 50 stepeni i 20 minuta. I sad treba ovo da se oduzme. S obzirom da je u pitanju oduzimanje, a mi u ovom prvom broju, u ovom slučaju umanjeniku, nemamo minute, onda mora da ih napravimo bukvalno. To radimo tako što oduzmemo jedan stepen i ovdje umjesto 180 pišemo 179 stepeni, a ta jedan stepen koji smo oduzeli pretvorimo u minute. Jedan stepen uvijek ima 60 minuta, pa ćemo tu zapisati 60 minuta. Dakle, taj jedan stepen smo oduzeli i pretvorili ih u minute. Dakle, to je bukvalno isto, samo drugačije zapisano. I sad imamo minus 50 stepeni i 20 minuta. Pa će alfa biti jednaka. Dakle, oduzimamo minute od minuta. 60 minus 20 je 40. I 179 minus 50 bit će 129 stepeni. I ovim smo dobili i alfu i betu i time smo rešili zadatak. Dakle, imamo dva ista ugla, alfa, alfa i dve bete. To je to. Idemo na drugi primjer. Ovdje nam je dat zbir tri ugla, iznosi 320 stepeni. E sad ovo može da se reši, pa može na više načina. Dakle, mi smo rekli da je alfa plus beta jednako 320 stepeni. A kad pogledamo ovu sliku gore, ako ja sad zaokružim i ovaj drugi, ja dobijem u stvari pun krug i ja dobijem da je u stvari 2 alfa plus 2 beta isto što i 360 stepeni. Pa s obzirom da smo u zadatku dobili da je zbir tri ugla, dakle ovdje mogu da dodam još i alfa. Dakle, alfa plus beta recimo, ili će biti alfa plus beta, dakle sve jedno kako ćete zapisati jer to nije naznačeno u zadatku. Dakle, nama je ovdje u zadatku dato da je zbir tri ugla, ja ću uzeti dve alfe i jednu betu da je 320 stepeni. Pa dobijam da je u stvari, dakle, dve alfe i jedna beta, 320, i meni ostaje do punog kruga još samo jedna beta. I onda ja dobijam da je beta jednako 360 minus 320 stepeni i dobijam da je beta jednako 40 stepeni.
Dakle, s obzirom da je 2 alfa plus beta 320, do punog kruga mi fali samo još ta jedna beta. I onda će ona biti 360 minus 320, odnosno 40 stepeni. Drugačije ste ovo mogli da izračunate kao, dakle, ovdje u ovom zapisu koji smo dobili, mogli smo da uzmemo ova dva. Dakle, gore smo rekli da oni daju 180 stepeni, jel tako, evo ovdje. Pa ću imati da je alfa plus 180 stepeni jednako 320 stepeni i onda dobijem da je alfa jednako 320 minus 180 stepeni i onda dobijem da je alfa jednako, dakle ovdje će biti 0, 12 minus 8 je 4 i ovdje dobijem 2 minus 1, 1, 140 stepeni. I u ovom slučaju bi prvo dobila alfu. Ovdje sam dobila betu i onda sam mogla i ovu betu poslije da dobijam kao 180 minus 140 jer alfa plus beta je 180. Dakle, bilo kako da krenete, ovaj zadatak u suštini nije težak i lako se dobije rješenje. Dakle, može da se radi na više načina. I imamo i treći primjer gdje kaže razlika dva ugla je 38 stepeni. Dakle, imamo, recimo, neka bude da je alfa minus beta jednako 38 stepeni. Ili ja ovo drugačije mogu da napišem da je alfa jednako beta plus 38 stepeni. I sad šta imam ovdje? Alfa jednako beta plus 38 stepeni. A mi smo već rekli da je alfa plus beta jednako 180 stepeni. Jer kad imate dve prave koje se seku, ova dva ugla su jednaka, rekli smo, ova dva ugla su jednaka, a zbir ova dva različita ugla je 180 stepeni. E, sad, pošto imam tu činjenicu, ja ovdje umjesto alfe mogu da pišem beta plus 38. Pa imam beta plus 38 stepeni, jer alfa toliko iznosi, plus beta da je jednako 180 stepeni. I sad imam jednačinu sa istom nepoznatom. Ovdje imam jednu betu, ovdje imam još jednu, to je u stvari dve bete. Pa plus 38 stepeni da je jednako 180 stepeni. I dobijem jednačinu. Nova nepoznata će mi biti 2 beta, pošto je to sabirak. On se dobija kad od zbira oduzmemo poznati sabirak. I onda će 2 beta biti jednaka. 0 minus 8, dakle, bit će 2. 7 minus 3 je 4 i ostaje mi 1. Dakle, 2 beta je 142 stepeni, a samo beta će biti 142 podeljeno sa 2. I onda će beta biti jednaka, kada ovo podelimo dobijemo 71 stepen. Dakle, našla sam koliko iznosi beta i sad s obzirom da je alfa jednako beta plus 38, alfa će biti 71 stepen plus 38 stepeni i alfa će biti jednaka 1 i 8 je 9, 7 i 3 je 10, dakle 109 stepeni. I ovim smo rešili i ovaj primjer, a time i rešili ceo zadatak. To je to, pozdrav!